Ministar unutrašnjih poslova Srbije Aleksandar Vulin istakao je danas da je, zahvaljujući velikom angažovanju i predanom radu pripadnika policije, Koridor 10 najbezbednija saobraćajnica u Evropi, kao i da će srpska policija nastaviti da pojačano kontroliše ovaj putni pravac kako bi i dalje svi oni koji se kreću Koridorom 10 bili sigurni i bezbedni. Ministar koji je obišao dežurnu patrolu policije na odmorištu Pećinci upoznao se najpre sa rezultatima rada Ministarstva unutrašnjih poslova sprovedenih za dva meseca po planu bezbedonosne zaštite lica i imovine na putnim pravcima Koridora 10 u toku ove turističke sezone. Koridor 10 je i dalje najbezbedniji evropski put. Važno mi je da svaki putnik koji prolazi našim koridorom, bilo da dolazi iz Srbije ili iz inostranstva, bude siguran i bezbedan. Zato sam ponosan na rad policije i na unutrašnju kontrolu policije i na saobraćajnu policiju, graničnu policiju, žandarmeriju, jer su svojim radom povećali stepen imovinske, kao i lične sigurnosti građana Srbije i stranih državljana koji prolaze kroz našu zemlju. U periodu od 15. juna do danas na putnim pravcima Koridora 10 izvršeno je 7 krađa, od toga je gotovo 90% rasvetljeno. O bezbednosti srpskih puteva najbolje govori činjenica da je promet putnika u odnosu na 2021. godinu uvećan za čak 7%, poručio je ministar unutrašnjih poslova Aleksandar Vulin. Takođe, ovom prilikom ministar se upoznao i sa rezultatima međunarodne akcije usmerene na otkrivanje prekršaja prekoračenja dozvoljene brzine kretanja, koja je od 8. do 14. avgusta sprovedena u 30 evropskih zemalja koje sarađuju u okviru organizacije Evropska mreža saobraćajnih policija. Tokom ove akcije otkriveno je ukupno 30.995 saobraćajnih prekršaja. Od ukupnog broja prekršaja 22.199 vozača je prekoračilo dozvoljenu brzinu kretanja, 645 vozača je upravljalo vozilo pod dejstvom alkohola, 34 pod dejstvom psihoaktivnih supstanci. Takođe, 690 vozača je sankcionisano zbog nepropisne upotrebe telefona i 2.395 lica zbog nekorišćenja sigurnosnog pojasa, a uz to otkrivena su 5.032 ostala saobraćajna prekršaja. Ministar je dodao da su najbolje rezultate tokom sprovođenja akcije ostvarile Policijska uprava za grad Beograd, kao i policijske uprave u Novom Sadu, Subotici, Užicu i Sremskoj Mitrovici. Ministar Vulin poručio je da se zalaže za oštriju kaznenu politiku kada je reč o sankcionisanju onih vozača koji voze pod dejstvom alkohola ili narkotika. I dalje se zalažem za oštriju kaznenu politiku i lično smatram da svakom ko sedne pijan ili drogiran za volan i izazove nesreću treba suditi kao za pokušaj ubistva, rekao je ministar Aleksandar Vulin.